Genetičar i profesor na Poljoprivrednom fakultetu u Novom Sadu, dr. Miodrag Dimitrijević, kažu da su genetički modifikovani organizmi tu da ostanu, a u budućnosti Srbija treba da nastavi da štiti konvencionalnu proizvodnju. U trendovima koji mi trenutno imamo u proizvodnji hrane, nama je GMO pre problem nego rešenje, kaže Dimitrijević, jer prema njegovim rečima imamo dovoljno konvencionalne hrane i nije problem u proizvodnji. Na predavanju je predstavljena metoda transgene tehnologije i objašnjeno je zašto je došlo do pojave genetički modifikovanih organizama. Pre svega kada govorimo o poljoprivredi, što je moja osnovna struka, kada govorimo o poljoprivredi, poljoprivredu su karakterisale dve revolucije. Jedna neolitska, iz koje je proizašla civilizacija ovakva kakvu znamo, i druga je zelena revolucija posle Drugog svetskog rata, iz koje je proizašla industrijska proizvodnja hrane na način kako nam je danas to poznato. Zelena revolucija je donela neke dobre strane, pri čemu je podignut prinos osnovnih poljoprivrednih kultura za 3 do 5 puta, zavisno od kulture. Međutim, donela je i ozbiljnu eroziju životne sredine, gubitak biološkog diverziteta, do te mere da smo postoji ozbiljna bojazan da ćemo mi nepovratno da narušimo prirodnu ravnotežu i praktično da isečemo granu na kojoj sedimo. U sklopu genetičke priče bilo je reči i o odnosu Srbije i Evrope prema genetički modifikovanim organizmima. Evropsko zakonodavstvo zahteva da organizmi koji su genetički tretirani budu posebno označeni. Države kod kojih je obavezno označavanje GMO su Srbija, Filipini, Evropska unija, Švajcarska, Australija. Postoji određen okvir, zakonski okvir koji je definisan na nivou Evropske komisije, međutim, kada pogledate ponašanje država u okviru Evropske unije, one se različito ponašaju od prilično restriktivnih, kao što je primjera radi Mađarska, do relativno liberalnih, kao što je, na primjer, Španija, svi pripadaju jednoj istoj političkoj grupaciji, odnosno državnoj grupaciji. Što se Srbije tiče, Srbija je prva u regionu, kako se to sada moderno kaže, 2001. godine donela zakon o GMO-u. To nije bio neki obiman akt. Međutim, u tom trenutku je bio prvi, u tom trenutku je regulisao stvari, posle toga su u nekoliko narednih godina izašli i prateći akti o genetičkim mikroorganizmima i nekim drugim specijalnim upotrebama GMO-a. 2009. godine smo usvojili malo čvršći stav i doneli smo zakon kojim je zabranjeno, gajenje je bilo i ranije zabranjeno, ali ovim novim zakonom članom 2, ako se dobro sećam, je zabranjen i promet. Genetičar i profesor na Poljoprivrednom fakultetu u Novom Sadu, dr. Miodrag Dimitrijević, je doktorirao na katedri za genetiku i oplemenjivanje biljaka Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu. Autor je priručnika Genetički modifikovani organizmi, pitanja i dileme. Bio je član ekspertske grupe SANU odeljenja u Novom Sadu za razvoj biotehnologije Vojvodine.